Antena Zagreb. Zagreb. Najbolji glazbeni miks. Pa pitam profu, dobro šta je? Gledam ovaj udžbenik, na ovoj slici je li ovo cura ili lik? U mojoj glavi zbrka traje. Ćao, što mi nalaže bonton? Što da kažem, jel to ona ili on? Proba reče mi tad, to ćeš znati od sad. Jer zdravstveno ću te odgojiti da ne moraš dvojiti. Znači, ta cura je frajer. Ta cura je frajer. Profa odgovor daje. Da ta cura je frajer. Zagreb. Zagreb. Najbolji glazbeni miks.